Molebstvo je za početak nove godine i skup podrške našoj crkvi i narodu u Crnoj Gori. Večeras od 23 časa i 30 minuta na platovu Svetoslavskog hrama predvodi njegova svetost, patrijar srpski gospodin Irinej, uz sasluženje vikarnog episkopa remezijanskog gospodina Stefana i sveštenstva eparhije Beogradsko-Karlovačke. Na praznik obrezanja gospodnjeg i svetog Vasilija Velikog, novu godinu, u utorak 14. januara u Beogradskoj sabornoj crkvi biće služena sveta arhijerijska liturgija od 9 časova, a u nastavku i slavski obred povodom slave prvog Beogradskog pevačkog društva, najstarije muzičke institucije u Srbiji i hora saborne crkve. Iste večeri sa početkom 18 časova u Narodnom pozorištu u Beogradu biće održan tradicionalni novogodišnji koncert saborne crkve. Svečanost će biti posvećena velikom istorijskom jubileju stogodišnjici obnove Srpske patrijaršije. Kamerni orkestar Gudači Svetog Đorđa održat će tradicionalni novogodišnji koncert utorak 14. januara u svečanoj sali Skupštine grada Beograda od 20 časova. Na programu će se naći neka od najlepših dela Vivaldija, a kao solisti će nastupiti članovi ovog renomiranog ansambla. Prognoza vremena. Ujutru magla, tokom dana oblačno. Minimalna temperatura -2, maksimalna 7 stepeni.